Bismillahirrahmanirrahim. Evo nas kod harfa Gajna, ovo je ujedno i posljednji harf u Sufari, posljednja vježba vezano za harfove. On se veže sa obe strane, jaki harf, ovo je prema arapskom ili medinskom mushafu Kur'anu vježba. Pa zajednički da pročitamo. Vel mal ribu, znači mal prelazi u a zato što je aki harf g. Ma al, evo opet, al na. Vav, evo ga, vav fir le na. Gaj bun. Lijat ga. Gu fi re. Gaj ril, gaj ril. Mag du bi. Bi gaj ri. Da nam Allah Đelešanu pomogne da uspijemo.